Opštinsko takmičenje iz matematike održat će se 2. marta u Mašinskoj elektrotehničkoj školi Goša u 9 časova. Učestvuje 11 škola sa teritorije Smederevske Palanke, znači sve škole su uzele učešće. Ukupno imamo 284 takmičara, 64 iz 3. razreda, 91 učenik iz 4. razreda, 41 učenik iz 5. razreda, 46 iz 6., 21 iz 7. i 21 učenik iz 8. razreda. Rezultati takmičenja bit će objavljeni u toku dana po završetku rada komisija za pregledanje zadataka.